Zatvaranje 124 godine stare fabrike u Dizeldorfu, koja je preživela dva svetska rata, ali ne i energetsku krizu i drugih sličnih, pokazatelj su sumorne i bolne realnosti Nemačke. Njeni dani kao industrijske supersile su odbrojani, kažu stručnjaci. Industrijska proizvodnja nekada najveće ekonomije Evrope opada od 2017. godine. Proteklih 7 meseci pada za redom i sada je na nivou iz 2006. Ako padne još 5%, bit će na nivou iz 90. godina, kada je pao Berlinski zid. Iskreno nema nade, rekao je Bloombergu Stefan Klebert, direktor GEA grupe, kompanije koja proizvodi fabričku mašineriju još od kraja 19. veka. Ne verujem da možemo da zaustavimo ovaj trend. Oslonci nemačkog industrijskog motora pali su kao domine. Sjedinjene države se udaljavaju od Evrope. Kina postaje sve veći rival i više nije nezasitni kupac nemačke robe. Konačni udarac za neke proizvođače bio je prekid dotoka jeftinog ruskog prirodnog gasa. Ekonomista Peter Saint-Onge u svom podcastu upozorava da je ovo evropski problem s obzirom na uticaj koji aktivisti za zaštitu životne sredine imaju u Briselu i koji su predali svoju ekonomsku sudbinu trećem svetu koji Kina i Rusija regrutuju u BRICS. Pored globalne nestabilnosti, politička paraliza u Berlinu intenzivira probleme kao što su dotrajala infrastruktura, starenje radne snage i birokratija. Nekada moćni obrazovni sistem posrnuje posle dugoročnog odsustva ulaganja. Istraživački institut IFO procenjuje da će opadanje matematičkih veština koštati privredu oko 14 biliona evra proizvodnje do kraja veka. Nismo više konkurentni, rekao je Bloombergu ministar finansija Christian Linder. Sve smo siromašniji jer nemamo rast, zaostajemo. A taj nedostatak konkurentnosti gurnuće Nemačku još dublje, upozoravaju privrednici. Uprkos motivaciji naših zaposlenih, stigli smo do tačke u kojoj ne možemo da izvozimo kamionske gume iz Nemačke po konkurentnim cenama, rekla je Marija Rudger, šefica sektora za Severnu Evropu u Mišlinu. Ako Nemačka ne može da izvozi konkurentno u međunarodnom kontekstu, zemlja gubi jednu od svojih najvećih prednosti, dodala je ona. Energetska kriza izazvana sankcijama Rusije žestoko je osakatila industriju, naročito hemijsku, a troma birokratija koči i one kompanije koje se spremaju da investiraju. Pandemija je još ranije unela haos u automobilsku industriju sa višemesečnim čekanjem na isporuke čipova i drugih komponenti, što je Kina iskoristila i postala lider na tržištu električnih automobila. Ne radi se samo o energetici, kaže Klaus Gleisdorfer, izvršni direktor EBM kompanije koja proizvodi ventilatore. Tu je i dostupnost osoblja u Nemačkoj. U roku od jedne decenije radnost sposobnog stanovništva će biti premalo da bi ekonomija mogla da funkcioniše kao danas. Anketa sprovedena među 27.000 kompanija pokazala je da čak 35% njih očekuje da će loše poslovati u narednih godinu dana, u poređenju sa 14% onih koji očekuju neki napredak. Loše raspoloženje među kompanijama postaje sve više ukorenjeno, navodi se u saopštenju DHK, i dodaje da je ovo tek drugi put u posleratnoj istoriji Nemačke da se privreda smanjuje dve godine zaredom.